Dragi gledaoci, pred nama je još jedno izdanje serijala Poruke i pouke. Uvaženi efendija Ejnan Hajrić, imam Tabanske džamije u Visokom, naš je gost. Esselamu alejkum i dobrodošli u Poruke i pouke, evo, po drugi put u ovom mjesecu Ramazanu. Ramazan je mjesec milosti, oprosta i spasenja od džehennema. Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže: ne gubite nadu u Božju milost. Je li Ramazan najbolja prilika da dođemo do milosti dragog Boga? Aleikum selam još jedanput, selam im vas, selam i sve vaše gledatelje. Kaže Božji poslanik, aleyhi selam, tako reći, dijeli mjesec Ramazan na tri dijela, pa kaže da je huve šehrun evveluhu rahmetun, va evsetuhu magfiratun, va ahiruhu itku minan nar. To znači da je Božji poslanik, aleyhi selam, Ramazan mjesec opisao i podijelio u tri dijela, gdje je kazao da je prvi dio mjeseca Ramazana ili njegov početak evveluhu rahmet, milost Allahu ađelešanuhu, drugi dio ili sredina njegova je magfiret, oprost od grijeha, i treći dio je spasenje od džehennema, od džehennemske vatri. Dakle, posmatrajući da sve nekako ima tri dimenzije, jeli, 3D poznatu, pa tako i ljudski život ima tri dijela. Imamo ezel, u kojim smo, jeli, stvoreni, praiskonu, gdje su sve duše prema predajama u isti tren sve stvorene. Zatim imamo ovaj dunjaluk na kojem jesmo, imamo ahiret, budući vječni svijet. Tako je Božji poslanik opisao mjesec Ramazan, podijelio ga u tri trećine. Prva njegova je milost, to jeste rahmet. Rahmet možemo shvatiti kao Allahu Đelešanuhu pomoć koju dobivamo od njega bez ikakvog razloga. Znači, rođeni smo i podaren nam je život, a da ništa prije toga nismo, jel, uradili, dakle nismo imali nikakav uslov za to. Milost je nešto što obuhvata sve. Kaže Allah Đelešanuhu u Kur'anu: va rahmeti vesijat kulle še'in. Božja milost sve obuhvata. Sve što na zemaljskoj kugli, sve što je stvoreno, Allahom Đelešanuhu milošću u stvari egzistira i postoji. Ramazanske milosti, i prije smo spominjali i kazali smo, da se ogledaju kroz Kur'an, kroz njegovu objavu, kroz najbolju noć koja se nalazi u ovom mjesecu. Milost se ogleda u mjesecu Ramazanu, što smo počastovani da se družimo. Dakle, taj socijalni život da podignemo na veću jednu razinu. Zatim, Muhammed a.s. svojim poslanstvom je odabran i nagrađen, tako reći, u ovom mjesecu Ramazanu. I naravno da je ovo, da su ovo posebni dani i najodabraniji dani, kako je poslanik a.s. upisao, da su to dani, da su to noći, sati, minute i sekunde koji čovjek, dakle, najljepši što može da proživi na ovom dunjalku, jesu u stvari dani i trenuci mjeseca Ramazana. Jedne prilike ashabi u vrijeme, dakle, poslanika a.s., desilo se da je jedna žena izgubila svoje dijete. I tragala je nekoliko dana za svojim djetetom, a i dijete je tražilo svoju majku. I nakon nekoliko dana su se sreli, dakle, pronašli su se, i u trenutku kad je majka zagrla svoje dijete, ashabi su taj trenutak vidjeli. Naravno, majka bila sretna, presretna, i plakala je od sreće, naravno i dijete, ali gledajući to, ashabi su zaplakali. I poslanik je to sve vidio i pitao je: a zašto plačete? I oni su kazali da im je, jel, drago što je ona našla svoje dijete. Pa ih je poslanik a.s. upitao, kaže: da li mislite da bi ova majka bila spremna da baci svoje dijete u vatru? Kažu oni: naravno da ne bi, poslaniće, izuzev onda kad bi bila, jel, primorana. I onda je poslanik a.s. taj sav događaj, taj susret opisao i zaključio riječima: zaista je Allah milostiviji, milosniji prema ljudima od ove majke prema njenom djetetu. Tu Allahu Đelešanuhu milost najviše možemo osjetiti u mjesecu Ramazanu, samo se trebamo potruditi da svojim dijelima i svojim riječima je, tako reći, zadobijemo. Drugi dio Ramazana, o kojem ste, evo, i vi malo govorili, je da je Ramazan i mjesec oprosta, koji je poklon od Allaha Đelešanuhu njegovim robovima, postačima, onima koji ramazanske dane i noći provode u ibadetu. Drugi dio Ramazana je magfiret. Ili možemo reći da su to dani, a u kojima jesmo mi sada trenutno, su dani istigfara. Svaki čovjek je dužan i
ovisan je o oprostu Allaha Đelešanu, oprostu od grijeha. Nema čovjeka koji ne griješi. Dakle, od prvog čovjeka pa do zadnjeg bit će ljudi, ljudi su bića koja su sklona jeli, grijehu, koja su stvorena kao slaba. I ove ibadete koje mi izvršavamo, i post, i namaz, i Kur'an, treba da obojimo, tako reći, iskrenošću, iskrenošću u smislu da ih činimo zbog Allaha Đelešanuhu i da nam budu iskup za određene grijehe, grijehe koje činimo. Neka nam bude uvijek na pameti i u Ramazanu i van Ramazana riječi poslanika alejhiselam koji je kazao: tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, ja tražim oprosta za svoje grijehe od Allaha svaki dan po 70 puta. Poslanik koji je najodabranije biće, svaki dan se, tako reći, istigfar čini, traži oprost za grijehe od Allaha Đelešanuhu svaki dan po 70 puta, a mi se onda malo preispitajmo. Pitajmo se kakav je naš odnos prema traženju oprosta grijeha, prema riječima istigfara. Uozbiljimo se po ovom pitanju, dakle, i ne samo u Ramazanu, nemojmo sve svesti na jedan mjesec, nego smo mi muslimani i van Ramazana, barem bi trebali i svoju vjeru praktično pokazati, dakle, i u svim danima u toku godine. Allah Đelešanuhu o svojoj milosti govori u suri Az-Zumer u 53. ajetu, kada Allah Đelešanuhu kaže: Bismillah, reci: O robovi moji, kul ja ibadi jellezine esrefu, o robovi koji ste se prema sebi ogriješili, ovdje je korišteno jellezine esrefu, koji su pretjerali, koji su, kaže, u stvari prešli granice, ušli u grijeh, ne gubite nadu u Allahu milost. Vala taknetu mir rahmetillah, ne gubite nadu u Allahu milost. Allah će sigurno sve grijehe oprostiti, on je doista onaj koji prašta i koji je samilostan. Pa kada Allah Đelešanuhu u bismili, bismillahirrahmanirrahim, kada učimo, a to učimo prije svakog dobrog posla, kažemo u ime Allaha, koji je Allahu vlastito ime, sljedeće je errahman, errahim, milostivi, samilostni, i to su dva stvari. Kuli du'u Allahe, evi du'u rahman, dozivajte ga Allah ili milostivi. Dakle, jedno od najbitnijih i najvažnijih imena Allaha Đelešanuhu koji bi čovjek trebao da izgovara je onaj milostivi, i da njegovu milost u stvari najviše dozivamo u ovom mjesecu. Ebu Hurejre radijallahu anhu prenosi: kad nastupi mjesec Ramazana, otvore se vrata dženeta, zaključaju se vrata džehennema, a šetani se sputaju. Dakle, to je ovaj treći dio Ramazana koji govori o spasenju od džehennema, u stvari od džehennemske vatre. Pa molim Allah Đelešanuhu da, ako Bog da, inšallah, ne bude ovo sve uzalud, i ako Bog da nam bude, jel, tako reći, spas od vatre, od vječne vatre. Džehennem je mjesto gdje se ne umire, gdje se ne može izgoriti. I trebali bismo se u posljednjoj trećini, posljednjim trenucima, kao što kad oni, jel, volim reći, poredim sportisti, bolje reći oni atletičari, kada trče 400 metara ili neke duže, jel, trke, oni rasporede tako fino snagu, ali u zadnjih stotinu metara, jel, u zadnjim metrima se najviše iskoncentrišu, i tada u stvari se lomi ko će biti pobjednik, ko će biti prvi, drugi ili treći. Tako bi mi u mjesecu Ramazanu, u posljednjim danima, kaže Hazreti Aisha, da je poslanik, tako reći, svoju odjeću usvežan, sveza u svoju postelju i noći provodio u ibadetu, u zikru, i svoju porodicu, kaže, budi u tim zadnjim danima. Najodabraniji dani su tu, najodabranije noći. U njima poslanik, alejhiselam, kaže da tražimo najbolju noć, Lejletul Kadr, koja je bolja od 1000 mjeseci. Ako je poslanik vezao svoju postelju, nije spavao, onda bi i mi trebali da budemo budni, da, tako reći, ne podrazumijevamo samo da će proći Ramazan, da su to dani koji mi samo trebamo ispostiti, nego trebamo se što više uživjeti, što više iskoristiti te dane, jer ko zna hoćemo li sljedeći, na primjer, mjesec Ramazan dočekati. Kazali smo da je to sam finiš, i molim Allah Đelešanuhu da nas poživi, da sve ono što smo do sada uradili u mjesecu Ramazanu u Kabuli, i da nam kako završetak Ramazana dobrim učini, i tako ga molim ove prilike da naš ovo dunjalučki život učini dobrim, lijepim.
da nam podari lahku smrt, da nas učini od dobrih robova, od robova koji su njemu poslušni, od onih koji ustrajavaju u dobru, koji njemu žure, njegovoj milosti hitaju. Molimo ga da nam ukabuli sve što smo učinili. Molimo ga da oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima. Uvaženi Ezran Efendija, hvala vam puno što ste evo po drugi put bili gost u našem serijalu Poruke i pouke. Hvala vam na ovim iscrpnim odgovorima i vidimo se ako Bog da nekom drugom prilikom. Dragi gledaoci, bilo je ovo još jedno izdanje ramazanskog serijala Poruke i pouke na vašem i našem kanalu. Sutra se vidimo u isto vrijeme, ali ne na istom mjestu.